Za potrebe vakcinacije građana Brčko distrikta Bosne i Hercegovine protiv sezonskog gripa, pododeljenje za javno zdravstvo i ove godine je u sklopu zajedničke nabavke sa Institutom za javno zdravstvo Republike Srpske naručilo 3500 doza vakcina, a njihova isporuka se očekuje krajem narednog mjeseca. Treba sad da pripremimo pojedinačni ugovor. Što se tendera tiče, iz Instituta za javno zdravlje Republike Srpske su mi rekli da su u tenderu postavili rok za dostavu vakcina negde neki 20. oktobar, tako da mi dotad moramo svu ovu proceduru, znači da pripremimo pojedinačni ugovor. Iz pododjeljenja za javno zdravstvo ističu da će do kraja oktobra biti donesena odluka o cijeni vakcina, kao i odluka o grupi građana koji će ove godine biti oslobođeni plaćanja. Uglavnom su svake godine sve iste kategorije, to su pre svega zdravstveni radnici, invalidi, porodice poginulih boraca, penzioneri, grupe starije od 65 godina. S obzirom da je vakcina najdjelotvornija metoda zaštite od sezonskog gripa, veoma je važno da se što veći broj građana vakciniši. Ja stalno potenciram da je vakcina ta koja je najbolja, znači najbolje preventivno sredstvo da spriječite uglavnom kod ovakvih bolesti da spriječite težu kliničku sliku. Ja naglašavam to i za COVID, a ista je situacija i kod sezonskog gripa. To ne znači da ga nećete dobiti ako ste se vakcinisali, ali 100% vam tvrdim da će, iako dobijete sezonski grip, da će to biti laka klinička slika i da neće biti nekih komplikacija. Ukoliko sve bude po planu, proces vakcinacije bi mogao početi 1. novembra tekuće godine, a građani će kao i do sada vakcine protiv gripe moći da prime u svojim ambulantama.